120 sekundi. Televizije Banat. Pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korać. Ovo su vesti za 23. april. Vlada Srbije je donela odluku da se omogući prelazak granice za ljude koji žive u pograničnim područjima, a koji rade ili imaju svoju zemlju, preko granice, izjavio je ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Potpuno otvaranje granica, ističe, još nije na dnevnom redu, ali jeste jedna od tema razgovora kako bi se videlo kakvi su planovi za dalje. Posle završetka prve i druge faze sanacije čvorišta vodovodne mreže u naselju Plandište, nakon vaskršnjih praznika, završena je treća faza ovog projekta. Sredstva za realizaciju ovog kapitalnog projekta obezbeđena su od strane Uprave za javno ulaganje Autonomne pokrajine Vojvodine u ukupnom iznosu od 36 miliona za sanaciju 41 čvorišta od ukupno 97 koliko ih ima u naselju Plandište. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava da će isplata redovne novčane naknade za mart mesec nezaposlenim licima biti isplaćena danas, dok će privremena novčana naknada licima koji žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije biti isplaćena u petak 24. aprila. Korisnicima novčane naknade koji su sprečeni da lično podignu sredstva, omogućeno je da sredstva podignu preko ovlašćenja osobe, popunjavanjem ovlašćenja koje mogu preuzeti sa sajta Poštanske štedionice, saopšteno iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Očitavanje stanja gasa za april mesec vršit će se u periodu od 24. do 28. aprila. Iz javno-komunalnog preduzeća 2. oktobar pozivaju sve korisnike usluga da u skladu sa preporukom Vlade Republike Srbije sami istaknu stanje gasa na vidno mesto. Javno-komunalno preduzeće vršit će i sutra dezinfekciju ulica i trgova u gradu. U petak 24. aprila dezinfekcija će biti izvršena na trgu Svetog Teodora Vršačkog, trgu Pobede, Svetosavskom trgu i Pozorišnom trgu, kao i ulicama Nikite Tolstoja, Dimitrija Tucovića, Sremska, Vojvode Knićanina, Bulevar Oslobođenja, Dečanska i Sterina. U petak sunčano i toplo, uz umeren severozapadni vetar. Najviša dnevna temperatura do 20 stepeni. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijetno. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.